U nedelju 30. maja u hotelu Galeriji održat će se završnica takmičenja u Pikadu Premier Liga Srbije za sezonu 2009-2010. Na programu je polufinale i finale play-offa u ekipnoj konkurenciji. U polufinalu play-offa Premier Lige sastaće se ekipe Karta Bianca iz Subotice i Jack iz Lovćenca. Pobednik tog susreta će u finalu play-offa igrati sa ekipom Madison iz Kaća. Posle odigranih mečeva zakazana je i dodela pehara i medalja najboljima.